Andrija Mandić svoju političku karijeru započeo je ranih 90-ih kao član Narodne stranke koju je napustio nakon partijskog raskola 97. godine. Dio dotadašnje jedinstvene Narodne stranke odrekao se velikosrpske politike i odlučio da se okrene Crnoj Gori. Mandiću je takav zaokret bio neprihvatljiv, pa iste godine sa grupom sada već bivših narodnjaka učestvuje u osnivanju Srpske narodne stranke koja snažno zagovara srpske velikodržavne interese. Tokom NATO intervencije na Saveznu Republiku Jugoslaviju 1999. godine Mandić je bio komandir jedinice u okviru 5. motorizovane brigade Vojske Jugoslavije, a za svoj ratni angažman je od strane predsjednika Srbije Aleksandra Vučića 2020. odlikovan vojnom spomen medaljom za doprinos sistemu odbrane Srbije. Poslije raskola u Srpskoj narodnoj stranci, Mandić je 2003. izabran za predsjednika te partije i sa te pozicije zalaže se za opstanak Crne Gore u zajednici sa Srbijom. Jedan je od osnivača Srpske sloge i Nove srpske demokratije, na čijem je čelu od 2009. godine. Osnivač je i član predsjedništva Demokratskog fronta. Jedan je od optuženih za pokušaj državnog udara u Crnoj Gori na dan parlamentarnih izbora 2016. U prvostepenom postupku osuđen je na 5 godina zatvora, ali je nakon promjene vlasti 2020. tu presudu februara 2021. ukinuo apelacioni sud, vrativši postupak višem sudu, ali pred potpuno izmijenjenim sudskim vijećem. Novo suđenje još nije počelo. Tokom svoje političke karijere Mandić je otvoreno zastupao velikosrpske državne interese. Kao poslanik DF-a 2019. u Skupštini Crne Gore održao ratnohuškački govor i pozvao svoje ratne drugove da otkopaju oružje. Država Srbija je Andriju Mandića odlikovala ordenom srpske zastave prvog stepena, a srpski patrijarh Porfirije mu je u maju prošle godine uručio orden Belog anđela na lancu. Andrija Mandić proglašen je 2007. za četničkog vojvodu, te se titule nikada nije odrekao.